Poštovani slušaoci Radija Bir, kako smo i kazali u najavi jutarnjeg programa, naši gosti su dr. Kurra Hafiz Fadil Efendija Bektaš, profesor Kirajeta u Elči Ibrahim Pašinoj medresi u Travniku i Hadži Hafiz Majd Efendija Ibrahimović, imam Hatib i Muallim u gradskom džematu Sogbunar, Međles Islamske zajednice Sarajeva. Povod gostovanja naših dragih musafira je nedavno uspješno odbranjen doktorat Kurra Hafiza Fadil Efendije Bektaša na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru na temu 10 načina učenja Kur'ana, 10 kirajeta, kao i uspješno vođenje sekcije Hivza u Travničkoj medrese, kao i odnosi na relaciji mu Hafiz učenik i put stjecanja časnog naziva Hafizul Kur'an, o čemu ćemo nešto više razgovarati sa Hafiz Majd Efendijom Ibrahimovićem. Cijenjeni Hafizi, eselamu alejkum i dobrodošli u jutarnji program Radija Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i hvala vam za prihvatanje poziva. Hafiz Fadl Efendija, vi ste nedavno doktorirali na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru na temu 10 načina učenja Kur'ana, 10 kirajeta. Što vas je opredijelilo za ovaj univerzitet i koji su povodi odabira teme doktorske disertacije? Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Na početku da se zahvalim na pozivu da učestvujem na ovom radiju. Što se tiče moje doktorske disertacije, tema same disertacije je 10 motivatir kirajeta, 10 kirajeta, njihova čitanja i diferenciranja. Historijski aspekt je analiza 10 motivatir kirajeta u prve dvije sure Fatih i Bekari. Internacionalni univerzitet, spletom okolnosti, Allah je tako dao da sam upoznao se sa ljudima koji su ga osnovali i koji su ga vodili, i sama njihova pristupačnost i komunikativnost učinila je da sam se opredijelio za taj univerzitet. Pisao sam dolje postdiplomski studij i hvala Allahu, uspio sam da završim to. Evo u martu, 23. marta je bila odbrana moje teme doktorskog rada. Što se tiče odabira teme, ona se tiče mog izbora, odnosno ja sam završio fakultet Kur'an i Kerima u Medini 1997. godine, fakultet Kur'an i Kerima i islamskih znanosti. To je jedinstven fakultet na Dunjaluku gdje se izučava 10 motivatir kirajeta. I Allah me počastio da sam bio na tom fakultetu i univerzitetu u Medini, Medinskom univerzitetu, i na tom fakultetu konkretno gdje studiraju samo hafizi Kur'ana. Uslov da bi se upisao taj fakultet, osoba mora da bude hafiz Kur'ana, ima prijemni ispit iz Kur'ana prvo, ako položi taj ispit, ulazi na fakultet. I Allah me počastio da sam tamo bio, eto, završio sam taj fakultet. Nakon toga, životno opredjeljenje upravo se vezalo za Kur'an i kirajet. 97. godine počeo sam da radim u Travničkoj medresi na predmetu kirajet i spletom okolnosti razmišljao sam o tom postdiplomskom studiju, šta bi studirao, i jednostavno razmišljao sam o toj jednoj temi koja bi bila pristupačna, interesantna na ovom našem području i šta bi mogao da ponudim konkretno našem narodu podneblju, šta bi ljudi mogli da se okoriste od mene. Pa sam izabrao ovu temu koja je specifična iz tog razloga što govori o tih 10 motivatir kirajeta. Kod nas je bilo uobičajeno prije da se govori o 7 veđhova, 7 kirajeta. 7 veđhova su načini, međutim 7 kirajeta je ispravno, odnosno 10 motivatir kirajeta mi imamo danas koji se izučavaju na području islamskog svijeta. Tih 10 motivatir kirajeta su motivatir predajom preneseni od Resula sallallahu alejhi ve selleme i zapisani, izučavaju se danas na Dunjaluku. Ono što je specifično vezano za tih 10 motivatir kirajeta, oni ne žive svi u narodu i ne uči ih narod u potpunosti svih 10. Kod nas, na primjer, mi učimo od Asimovog kirajeta jedan rivajet, to Hafsov rivajet. Hafsov rivajet je najzastupljeniji rivajet na Dunjaluku danas. Pored njega, znači od Asimovog kirajeta, našeg imama, imamo i Šuabetov rivajet, koji se izučava u sklopovi 10 motivatir kirajeta samo na katedrima i specijalizovanim fakultetima i od šehova direktno. Još živućih kirajeta imamo od imama Nafija Veršov rivajet i Kalunov rivajet. On je zastupljen na području Sjeverne Afrike, u Maroku, u Alžiru, u Tunisu. Kalunov i Veršov rivajet. Kalun je više zastupljen u Libiji.
A postoji još od Ebu Amra Durijev rivajet koji je zastupljen u Sudanu i Etiopiji i jednom dijelu, možda dolje onog područja južnog Egipta. Kako sam ja čuo tih svojih kolega koji su učili po tom rivajetu, da narod njihov uči po tom rivajetu. Ostali kirajeti izučavaju se, kako što sam rekao, samo na specijalizovanim katedrama pod šehova i to ulema baštini i uči. To je ovako jedna specifičnost vezana za kirajete. S obzirom da sam to učio u Medini od svojih šehova, bila mi je želja da to na jedan način koliko toliko približim našem podneblju i našim učenicima koji budu zainteresovani za ovakvu jednu studiju, da imaju nešto da se mogu upoznati i ako imaju želju da mogu nastaviti svoje studije u toj oblasti. Motivator kirajeti interesantni su po tome što ovako često puta kod našeg naroda se brka jedan pojam, a to je unzilel Kur'an ala sebati ahruf. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao, Kur'an je objavljen na 7 harfova. Pa mnogi ljudi brkaju taj pojam 7 harfova sa 7 kirajeta, što nije isto. Jer Resul sallallahu alejhi ve sellem u jednom vjerodostojnom hadisu koji bilježi ima Muslim u svome sahihu spominje slučaj da je došao melek Džibril Resulu sallallahu alejhi ve selleme i kazao mu, Allah uzvišeni ti je naredio da narediš svom ummetu da uči Kur'an po jednom harfu. Pa je Resul sallallahu alejhi ve selleme kazao, ja molim Allaha za milost i olakšanje. Pa je Džibril ponovo došao i kazao, Allah ti naređuje da narediš svom ummetu da uči Kur'an na 2 harfa. Pa je ponovo Resul sallallahu alejhi ve selleme kazao, moj ummet to neće moći, molim Allaha za milost i olakšanje. Pa je Allah dozvolio da uči na 2 harfa, pa na 3 harfa. Tek četvrti put kada je Resul, melek Džibril došao, Allah uzvišeni mu je dozvolio da uči na 7 harfova. I kazao mu je, po kojem god harfu budete učili, bit će ispravno i u redu i dovoljno. Ulema se razišla po pitanju ovog značenja hadisa. Imam Sujuti spominje oko 40 različitih mišljenja kad su u pitanju tumačenja ovog hadisa. Možda bi bilo najlakše shvatiti našem podneblju i našim slušalcima šta znači to, da se to konkretno odnosi na dijalekte arapskog jezika, s obzirom da je arapski poluotok ogroman poluotok, da su živjela mnoga arapska plemena na tom poluotoku. Imali su svaku od tih plemena imao je svoju posebnu specifičnost u jeziku i naglasku, a Resul sallallahu alejhi ve selleme imao je posebnost Allaha uzvišenog, kada je kazao u titu Džavami al-Kelim, Allah mi je dao jezgrovit govor i Allah je Resula sallallahu alejhi ve selleme podučio svim tim dijalektima. Ima jedan interesantan ovako događaj u onoj posljednjoj godini Resulovog sallallahu alejhi ve selleme života, dolazili su delegacije i prihvatili islam. I svaka od tih delegacija pričala je sa Resulom sallallahu alejhi ve selleme na dijalektu kojeg su govorili. I poslanik ih je to razumio. Ashabi su posle se ibretili i govorili, otkud ti to Allahov poslaniče, ko te je podučio tome? Pa je Resul sallallahu alejhi ve selleme kazao čuveni hadis kojeg mi često puta citiramo, a ne znamo šta je bio povod toga. Kazao je Resul sallallahu alejhi ve selleme, edebeni rabbi fa ahsana ta'dibi, moj gospodar me odgojio i uljepšao je moj odgoj. U toj komunikaciji sa ljudima da bude što je moguće prisniji, da im na najlakši način predstavi Allahovu objavu i misiju zbog koje je došao, kazao je to tako. Znači, moj gospodar me odgajao i uljepšao je moj odgoj. Allahov Resul sallallahu alejhi ve sellem od Allaha uzvišenog je bio podučen tim dijalektima i on ih je razumio i dozvolio i svakog od njih je podučio Kur'anu da uči ga onako kako je on naučio od malehna da bi razumio to. Poslije ti su ashabi se razišli po dunjaluku nakon smrti Resula sallallahu alejhi ve selleme i prenijeli se onaj način koji je Resul sallallahu alejhi ve selleme njima prenio. I zato danas imamo te različite kirajete. Znači, možemo kazati kirajeti su različiti od harfova u smislu harfova, jer mnogo je bilo dijalekata, ali ono što je preneseno mutevatir predajom, danas je dozvoljeno da se po njemu uči. I samo po tome je dozvoljeno da se uči. Svi ostali rivajeti koji su preneseni drugom predajom, koja nije dosegla stepen tevatura, a to je da je jedno ogromno mnoštvo, najmanje 40 ljudi u svakoj generaciji prenijeli od Resula sallallahu alejhi ve selleme, to se smatra tevatur predajom. Svaka predaja koja ne doseže stepen tevatura, zabranjeno je po njoj učiti Kur'an. Pošto postoje i drugi dijalekti i drugi način, imamo i šat kirajeta, imamo i slabih kirajeta, ali po njima je zabranjeno učiti Kur'an, zabranjeno učiti Kur'an u namazu i van namaza, i njihov stepen ne doseže stepen tevatura i njihov Kur'an nije na stepenu da se vjeruje u njega. Jer ovamo Kur'an koji je tevatur predajom prenesen, obavezno je u njega vjerovati, u svaki harf vjerovati. Ko bi zanekao jedan harf od Kur'ana, postaje nevjernik. I ono što bih želio kazati ovdje malo je to za nas možda neobično. Allah uzvišeni, mi nismo svjesni te privilegije i blagodati, dao je nama Kur'an. Inna nahnu nezelne zikrava, inna lehu lehafizun. Allah Želešanuhu kaže, mi smo objavili Kur'an i mi ćemo ga čuvati. Prijašnje objave koje Allah uzvišeni slao Resulu sallallahu alejhi ve selleme
ostavljao ljudima, Rasulima sallallahu alejhi ve selleme, znači Allah ih je ostavljao ljudima da ih čuvaju, ali Allah za Kur'an zauzeo da će ga on čuvati. I Allah uzvišeni je sačuvao Kur'an do dana današnjeg i mi ga imamo originalnog onako kako je Allah uzvišeni ga objavio poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, istog takvog imamo napisanog na papiru, imamo i učimo ga takvog. Slušamo ga, jezikom svojim ga ponavljamo, očima svojim gledamo taj harf, ušima svojim slušamo razne karije. To je posebnost, originalnost Allahovog teksta. Jedina originalna objava koja je sačuvana je Kur'an. To je posebnost ovog umeta i blagodat posebna koju nas je Allah uzvišeni počastio. To je posebnost Kur'ana i mi imamo priliku da je učimo. I ne samo da je učimo po Hafsovom rivajetu, imamo priliku da je učimo i po drugim rivajetima, odnosno kirajetima, 10 motivatir kirajeta. I ti kirajeti, ono što je bitno ovdje, kaže Allah dž.š.anuhu sura An-Nisa: "Efela yetadabbaruna al-Qur'an walau kana min 'indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan katira." Zašto ljudi ne razmisle o Kur'anu? Da je Kur'an od nekog drugog, a ne od Allaha, naišli bi u njemu na mnoge protivriječnosti, suprotnosti, kontradiktornosti. Međutim, u Kur'anu nema protivriječnosti, suprotnosti, kontradiktornosti. Također ti kirajeti koji se razlikuju u određenim segmentima u Kur'anu, uglema se slaže. Svaki različiti kirajet je na stepenu kao da je Allah uzvišeno objavio dva ajeta različita po određenom pitanju. Ti kirajeti različiti kao i ajeti kuranski nemaju kontradiktornosti među sobom. Oni se nadopunjuju i potpomažu u shvatanju i razumijevanju Kur'ana. Nema suprotnosti, znači da isključuju jedan drugog. I to je Allahov govor. Interesantan je ovdje fenomen koji možemo da spomenemo vezano za Kur'an, da uporedimo sa nekim drugim knjigama. Imam Šafi napisao je jedno veliko djelo iz usula koje se zove Risale. I njegov učenik El-Muzeni čitao mu je to djelo. Preko 80 puta mu je pročitao to djelo pred njim, ode do. I svaki put Imam Šafi intervenisao i govorio: promijeni ovo, promijeni ovo, promijeni ovo, ovo ovako smo trebali reći. I nakon 80. puta kazao je: Allah uzvišeni nije dozvolio da bude jedna knjiga potpuna osim njegove knjige. Zaista smo mi ljudi, krnjavi i uvijek nešto fali, ali Kur'an ništa ne fali, potpun. Potpuna je to Allah, govor vetemmet kelimetu rabbike sidqan ve adla. To je uzvišeni govor koji je potpun i vrijedan pažnje i Allah nas je počastio da budemo mi ti koji ga nosimo i izučavamo. Tako da Bože voda kažemo s ponosom: hvala Allahu, pa smo časni ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, ummet Kur'ana. Ovdje bih Hafiz efendija zamolio da pojasnite što znači titula Kurra Hafiz, a što Hafiz? Hafiz je osoba koja je naučila Kur'an na pamet po jednom rivajetu, a Kurra Hafiz je osoba koja zna više kirajeta. Znači mi znamo rivajet ili kirajet jednog od imama iz kirajeta, ima ih 10. Mi učimo Hafsov rivajet od imama Asima. E onaj sad koji zna dva i više kirajeta, on je odmah Kurra Hafiz, osoba koja zna znači više kirajeta. Hvala Allahu, danas imamo i kod nas Kurra Hafiza i broj njihov se povećava. Ako malo pogledate kroz historiju, bili su centri u Bosni i Hercegovini prije Drugog svjetskog rata gdje se izučavao Kur'an na više kirajeta. Bilo je u Sarajevu ovdje, u Travniku, u Banja Luci i tako dalje. Bili su centri gdje su učili ljudi i podučavali znači svoje učenike Kur'anu i učenju Kur'ana na više kirajeta. Našoj javnosti je poznata činjenica da vaša porodica baštini i njeguje Hifz. Uz vas Hafizi su još i supruga, sin i dvije kćerke. Sigurno da nije bilo jednostavno postići ovakav uspjeh. Pa ovako pitanje često puta dobijem od novinara i od kolega i televizija na kojima sam gostovao. A ja ovako kažem, interesantno je, Allah uzvišeni, ja ću spričati jednu digresiju napraviti ovdje ovako, pa malo da pojasnim našim slušalcima taj fenomen. Možda na prvi pogled neće biti u sklopove emisije, ali imajte kakvo znači i značenje to. Jedne prilike kod Hazreti Omera došao je čovjek i kazao: imam sina koji me ne sluša, udara me, maltretira, njegovo ponašanje izlazi iz normalnog ponašanja, pa sam došao da se poželim halifi na svoje dijete. I Omer radijallahu anhu kao halifa pozvao je to dijete njegovo sa tim ocem da prisustvuje, da vidi šta se dešava. I kad je došao njegov sin, kazao je Omeru halifi: prije nego što doneseš konačnu presudu i osudiš me, samo reci ovdje pred mojim ocem, mojim babom, šta je roditelj dužan prema svome djetu? I onda je Omer radijallahu anhu kazao: roditelj je dužan da izabere svome djetu lijepu, moralnu, čednu majku koja će ga roditi, koja će čiste, zdrave gene unijeti u to svoje dijete koje će mu Allah podariti sutra. Kada se rodi, da mu da lijepo muslimansko ime i da ga poduči Kur'anu i Islamu. To je tri stvari koje je roditelj obavezan dati svome djetu.
I onda je taj sin kazao Omeru radijallahu anhu, halifi, halifo, moj babo ništa od toga nije ispoštovao. Izabrao mi je majku koja je sumnjiva morala, koja ima sumnjivo porijeklo. Evo vidiš kako mi je ružno ime dao. Niti me je podučio islamu, ni Kur'anu. I onda je Omer radijallahu anhu kazao, možete ići, ti se ogriješio prema svom djetu prije nego što je on uzvratilo tebi na način koji si ti zaslužio. Znači, čovjek, kada, ja kažem ovako učenicima, svojim adresi učenicama, u životu je veoma bitno kad razmišljaš koga ćeš oženiti, ima jedna druga stvar, možda tačka tebi drugorazredna, koja je na prvom mjestu. Da gledaš ko će ti biti roditelj tvome djetu kojeg će ti Allah sutra podariti, jer je dijete plod tvoga srca. Ako izabereš vjernicu, mu'minku, čednu, čistu ženu, uz Allahov bereket, bit ćeš i uspjet ćeš. Jer Resul sallallahu alejhi ve sellem tamo preporučuje kad se čovjek ženi, šta će izabrati. Ženu udaju četiri stvari, ljepota, porijeklo, imetak i vjera. Ako izabereš vjernicu, mu'minku, čednu, čistu ženu, to je uspjeh. I to poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučuje. Sad da se ne hvalim, Allah uzvišeni me počastio da mi je supruga završila gazinu medresu. Naučila je Kur'an na pamet. I mi smo kao dva hafiza stupili u brak. Allah mi je podario posle četvora djece, hvala Allahu dželešanu, od njih je troje hafizi i četvrto je na tom putu. Ali spletom okolnosti, to je takdirul azizil alim, Allahova odredba, radim u medresi, podučavam Kur'an učenike medrese i učenice medrese. I život mi je povezan sa tim. I stalno podučavam i druge, ne samo svoju djecu. Tako da je to jedno drugo nadopunjavalo. Od svoje supruge imam uvijek podršku i ohrabrivanje da ustrajem na tome. Jer evo, poslije ćemo se ovako vjerovatno dotaći tih fenomena učenja Kur'ana od strane druge djeci. Svaki učenik, svaka učenica je fenomen za sebe. I svakom se mora posebno prići. Ako isto frontalno nastupiš prema svima, nema rezultata. Svaku jedinku moraš posebno tretirati i posebno prići i razumjeti i shvatiti. Neko može da grubljin pristup onaj prihvati, a neko hoće blago, lijepo da se sa njim ophodiš. Ako padne u nekakvu krizu, depresiju, često puta pozovem svoju hanumu, pogotovo kod djevojaka, da ih ohrabri, da porazgovaraju. Nekad ja možda nastupim grubo, pa se rasplaču, a onda dođe moja hanuma, pa ja kažem, vidi malo, porazgovaraj sa njima, ohrabrije i kaže, jer ipak je to stres i pritisak ogromni kad se kompletira cijeli Kur'an, valja to apsorbovati, sabrati, pa u 15 dana proučiti pred komisijom i onda su to zaista ogromni napori i često puta učenik dođe u jedne u te teške situacije, pa ja pozovem svoju hanumu koja mi pomogne na tom putu. Ona je ta podrška moja, znači strana koja kad zatreba pogura me i ona je pogurala najviše i u moju djecu ka hifsu i ja sam im pomagao koliko smo mogli jedno drugo i hvala Allahu uspjeli su da nauče troje Kur'an. I bit će još rezultata ako Bog da. Negdje sam pročitao da svi hafizi sporece Bektaš slažu se da ih učenje Kur'ana odmara i da je kur'anski tekst lijek za fizičke i duševne probleme. To je istina za svakog vjernika mu'mina. Allah Žešanuhu je dao da Allahov govor je Kur'an. On odmara svakog čovjeka, svakog vjernika. I ela bi zikri lahi tatme innul kulub. Allah Žešanuhu sura Ra'd spominje zar uz sjećanje na Allaha, ali najveće sjećanje na Allaha je učenje Kur'ana, vele zikrullahi ekver, kako kaže Allah dželešanuhu, najveći zikr je učenje Kur'ana, tilavetul Kur'an, sigurno se smiruju srca, to je odgovor od Allaha dželešanuhu, i učenjem Kur'ana čovjek se smiruje, hrani se Kur'anom, svoje baterije duhovne nadopunjuje. Mi imamo danas priliku da znamo što znači kad se mobitel istroši, baterija na mobitel istroši, pa ne može da radi više, mora se dopuniti. Tako i mi svoje duhovne potrebe, ako nismo dopunili ibadetima, ne možemo fercerati, ni razmišljati, ni kretati se u ovom svijetu normalno. Moramo imati Kur'ana i on nam osvjetljava put i da donosimo razborite, vrijedne, pametne odluke, jer danas u ovom mraku čovjek koji nema tog svjetla često puta napravi pogrešne poteze koji ga mogu koštati ahireta, odnosno može da izgubi ahiret, vječnost kod Allaha i da zaluta, molim Allah da nas zaštiti od takvih posrnuća. Dragi slušalci, naš drugi gost je Hadži Hafiz Majid Efendija Ibrahimović, učenik doktora Hafiza Bektaša. Hafiz Majid Efendija, što je vas motiviralo za učenje časnog Kur'ana na pamet? Euzu billahi min šeitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Na prvom mjestu zahvala uzvišom Allahu dželle šanuhu, neka je salavat na našeg pejgambera, devletliju poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, našeg uzora i u hifsu Kur'ana. Želim da se zahvalim na vašem pozivu
da ja budem učesnik na radiju Biru i također želim da poselamim našeg voditelja radoslušanog Hadži Nurku, sve uposlenike radio Bira i sve naše slušaoce radio Bira širom naše lijepe Bosne i Hercegovine i dijaspori. Želja za hifzom i učenjem Kur'ana se javlja još od ranog djetinjstva. Prvo kroz mekteb, dok sam učio pred Malimom Hadžinicom Amirom Talić, poslije pred njenim suprugom Hafizom Hadži Hidajet Efendijom Talićem. Ali ono što je ostalo meni u sjećanju još u ranom djetinjstvu jeste jedan Ramazan kada je kod nas kao softa bio uvaženi Hafiz dr. Munir Efendija Mujić i koji je kao softa učio na pamet mukabelu u Kuršumli džami. To je mene zaista kao dijete fasciniralo. Također sam u razgovoru sa svojim bratom koji je Hafiz Nermin Efendija Ibrahimović koji radi u Dibekhani džami u Mežlisu islamske zajednice Tešanj. Mi smo se dogovorili kao braća da uz Allahu Đelešanu pomoć krenemo i da završimo hifz Kur'ana. Kao i razmišljanje kako je biti Hafiz i kakav je to osjećaj. Na osnovu ovoga što sam rekao i kod mene se javila želja da ja postanem Hafiz i Allahom Đelešanu voljom ja sam i uspio na tom putu. Uz pomoć svoga muhafiza, uvaženog doktora Hafiza Fadil Efendije Bektaša. Koliko je na putu hifza važan i značajan odabir muhafiza i koja i kakva je njegova uloga? Odabir muhafiza je od velike važnosti, jer je on taj koji ti pomaže na putu kako bi uspio naučiti Kur'an. Sjećam se, kad sam došao kod svog muhafiza, Hafiza Fadil Efendije Bektaša, u Elči Ibrahim Pašinu medresu, i kada sam ga pitao da kod njega učim Kur'an, a prije nego što sam došao kod njega, čuo sam o njemu lijepe vijesti, čuo sam da je on Hafiz, kao i da njegova porodica su također Hafizi, što ukupno u njegovoj porodici ima 5 Hafiza. To me opredijelilo da i ja dođem kod njega i da bi pred njim uz Allahu Đelešanu pomoć učio hifz Kur'ana. Kada sam mu došao i saopštio da bi želio, on mi je tada kazao, ja imam 30 kandidata koji uče Kur'an, ali evo, ako si ti voljan, imaš toliku želju, ja ću primiti tebe kao 31. da bi i ti počeo da učiš Kur'an. Na pamet, ja sam bio tada zaista presretan što mi on to, tu moju želju udovoljio. I kada me pitao kako ću pripremati Kur'an, ja sam mu kazao da ću mu dolaziti jednom heftično, da ću učiti džuz Kur'ana tokom jedne sedmice. On je se tada iznenadio i mene samo pogledao i nasmijao, jer je vjerojatno smatrao da malo je takvih koji sigurno mogu toliko da uspiju i da uče sedmično. Međutim, ja sam želio da budem istinski i da se posvetim Kur'anu kako bi uspio da ja postanem Hafiz. Muhafiz kao onaj koji te vodi putem hifza je od velike važnosti, jer je on znao doći meni direktno u kući sa mnom sjediti i pričati kako bi to išlo u najboljem smjeru. Sjećam se jedne prilike kad sam učio i nije bilo najbolje. Nazvao sam ga, on je za pola sahata došao u kući i sa mnom proveo neko vrijeme. Nakon toga mi je dao veliki moral i ponovo sam počeo da učim kao da se nije ništa ni desilo. Je li na ovom časnom putu bilo kriznih momenata, kriznih perioda? Svakako da je na ovom putu bilo kriznih momenata i da je bilo nekada teško. Međutim, Hafiz je taj koji zaista ulijeva veliku snagu, veliki moral svome učeniku i onom ko želi da postane Hafiz Kur'ana. On je bio taj koji daje sve smjernice koje su potrebne jednom čovjeku koji želi da postane Hafiz Kur'ana i da tu titulu nosi sa sobom kroz život. Hafiz Fadl Efendija, vi ste sigurno jedan od naših najuspješnijih muhafiza. U čemu je tajna tog uspjeha? Tajna uspjeha podučavanja hifza. Na početku sam spomenuo da me Allah počastio da radim sa djecom u medresi. Učim, predajem Kur'an i vodim sekciju hifza. Sekcija hifza u Elči Ibrahim Pašnoj medresi je jedna od najuspješnijih sekcija. Do sad je u Elči Ibrahim Pašnoj medresi naučilo Kur'an na pamet 35 hafiza.
34. smo imali hafizsku dovu u subotu, to je bila hafiza Merjem Žužo, a 35. hafizu Sumeji Rešić imat ćemo hafizsku dovu sada 11. Buda u subotu u Zenici sa njenim babom, koji je također jedan od mojih učenika i završio je HIFS. Njih dvoje su moji 25. i 26. kandidati koji su naučili Kur'an na pamet. Tajna uspjeha da bi neko postigao HIFS upravo je iskren odnos prema Allahovoj knjizi. Hoćemo, oslanjamo, fe iza azemte fe tevekkel ala Allah, kaže Allah Žešanu, kada se odlučiš, osloni se na Allaha. Uz čvrst oslonac, iskren odnos, oslonac na Allaha, Allah daje rezultate. Čovjek kad razmišlja, 600 stranica je mnogo, ali kada se osloni na Allaha i svaki dan radi i postiže rezultate, Allah taj posao blagoslovi i čovjek kad pogleda nakon mjesec, dva, šta je postigao, vidi da su određeni rezultati postignuti. I tim naporom i tim putem, malo pomalo, vidi se na kraju za 2 godine, za 3 godine, kruniše se taj rezultat velikim hajrom, kompletiranjem cijelog HIFSA, odnosno cijelog Kur'ana, memoriše se i nauči se Kur'an na pamet. Ovdje je još jedna napomena. Allah uzvišeni u suri Al-Kamer je rekao, velekad jesernel Kur'an li zikri fehel min muddekir. Mi smo olakšali, kaže Allah Želšanu, učenje Kur'ana na pamet. Pa ima li ko da se odazove da ga nauči na pamet? Imam Al-Kurtubi u svome tefsiru poznatom, kaže, ovdje Allah Želšanu poziva ljude da nauči Kur'an na pamet. I kaže, otvoreno Allah Želšanu ljudima da je olakšao memorisanje Kur'ana za ljudsku memoriju, da je može observirati i obuhvatiti i naučiti na pamet. Pa ima li ko da se odluči da uči Kur'an na pamet, da mu Allah olakša da ga nauči na pamet? Allah poziva, ko se iskreno onaj osloni na Allaha i iskreno okrene ka tom putu, Allah će mu olakšati, jer Allah Želšanu tim ajetima to potvrđuje, koji se ponavljaju više puta u suri Al-Kamer. Iskren odnos, oslonac na Allaha i ako ima finog muhafiza koji će ga pratiti, znači i motivisati u kriznim trenucima, uz Allahovu pomoć, u 2 godine otprilike koliko je potrebno za jedno normalno učenje Kur'ana na pamet, da ne kažem, svako je normalno učenje Kur'ana, ali uobičajeno kod nas, da kažem, malo ovako blaži, može se da nauči Kur'an bez imalo problema i nekog jačijeg i većeg truda. 2 godine uz mali trud, evo vidite, pogledaj, u medresi, na primjer, učenici medresi. Medresa je jedna od težih škola. Ja kažem ovako, kad dođu neki Arapi ovako i posjeti nas medresa, je spoj 2 škole, gimnazije i vjerske škole u isto vrijeme. I učenici su opterećeni tim nastavnim predmetom. 15-16 predmeta ima u medresi, zavisno od koje godine, prva, druga, treća ili četvrta godina. Ali pored toga, u slobodnom vremenu, kad se fino rasporedi i kad se odluči učenik, on može da postigne izuzetne rezultate. Oni koji su izabrali sekciju HIFSA uz određeni taj napor kojeg odredimo i oslonac na Allaha, Allah da rezultate i onda to krunišemo. Evo, svake godine imamo 2, 3, 4 hafiza u Elči Ibrahim Pašnoj medrese i u drugim medresima, alhamdulillah. Voditelj ste sekcije HIFSA u Elči Ibrahim Pašnoj medrese u Travniku. Koliko ste zadovoljni radom iste? Pa malo je možda subjektivno samog sebe hvaliti i govoriti. Ja kažem, uvijek se može bolje. Uvijek se mogu bolji i veći rezultati postići. Alhamdulillah, hvala Allahu, postižemo rezultate, a mogli bi i veće postizati. Molimo Allah da nam olakša i da na snage i poleta, da još i veće rezultate postižemo i uspijevamo na njima. Do sad u Elči Ibrahim Pašnoj medresi, rekao sam, 35 učenika je završilo HIFS, 34 je imalo hafizsku dovu, 35 je Rešić Sumeja. Učenici, mnogi su naučili Kur'an na pamet i prešli sve stranice predamnom ili pred nekim od drugih hafiza koji im je pomagao na tom polju. Međutim, zbog spleta okolnosti ili fakulteta koji ga zabiru poslije i obaveza koje imaju, nisu uspjeli da izađu na komisiju Rijasetovu. Ali određenim kontaktima sa njima i putem Skype-a mi gledamo da kontaktiramo, imaju određeni mami kojima ja omogućavam, odnosno u određenim trenucima sedmično ili kako kada onaj dogovorimo, preslušam ih i na taj način, pored te sekcije gdje ima oko 30 i nešto učenika, vodim i drugu sekciju, znači u tim trenucima kod kuće, kad sam malo slobodniji, dogovorimo se u tom terminu, nazovi me i onda mi iziđemo na Skype i on prouči predavno ono što je naučio. I na taj način, znači, ove učenike koji su prešli prije kod mene Kur'an, pokušavam animirati da kompletiraju cijeli Kur'an i da budu hafizi. Pa hvala Allahu, postižu se fini rezultati, mada kažem, opet insan je takav da može uvijek bolje rezultate postići i molim Allah da nas pomogne na tom putu da budu još veći rezultati i da Allah bude sa tim zadovoljan. Hafiz Majed Efendija, kazali smo da je put HIFSA značajan. On je također pun i odricanja i samodiscipline. Koliko je značajna uloga porodice, razumijevanje džemata, jer vi ste i u to vrijeme dok ste učili HIFS bili aktivno u imamskoj službi? Ja mogu da kažem da sretno živim sa svojom hanumom,
Atifom, čerkom Džemom i sinom Tarikom, koji su bili velika moja podrška tokom učenja Kur'ana na pamet. Da su bili podrška govori nam i to da smo mi jedan kompletan godišnji odmor žrtvovali na ovom putu i nigdje nismo otišli kako bi ja uspio da naučim Kur'an na pamet i da dobijem ovo zvanje Hafizul Kur'an. Tokom cijelog moga puta učenja Kur'ana na pamet, moja porodica se prilagođavala mojim obavezama i nijednog trenutka nisu pitali zašto mi negdje ne izađemo, zašto smo stalno u kući, jer su provodili sahate i sahate sami u kući dok bi ja učio Kur'an i pripremao se da odem kod svoga muhafiza. Što se tiče džemata u kojem sam tada službao, i oni su bili radosni i davali su mi podršku da uspijem na tom putu. A posebno želim da spomenem tadašnjeg muteveliju koji je bio u džematu Maline, Hadži Sinana Prcanovića, koji je također meni bio velika podrška i davao mi veliki postek na putu učenja Kur'ana na pamet, jer je iskazivao veoma svoje zadovoljstvo da bih ja uspio i da bi postao Hafizul Kur'an. Kako je izgledao jedan dan u toku spremanja hifza, posebno kada ste bili pri kraju sa učenjem i čega se sve bilo potrebno odreći? Moj jedan dan tokom učenja hifza bio je na sljedeći način. Ustajem na sabah, poslije sabaha sam učio nove strance, nakon toga ih ponavljao do podne. Poslije podne sam ponavljao naučeno, obzirom da sam ja učio Kur'an po redu, a ne po krugovima. Onda je slijedio odmor od sat vremena, a subotom i nedjeljom je nešto bio drugačiji raspored, s obzirom da sam ja tada u džematu Maline učio 164 djece u mektebu. Svakako da mi koji smo učili Kur'an pred dolazak pred samu komisiju, da smo se više trudili i više odlazili kod svoga muhafiza. Taj dan bi predstavio ovako, to je bilo klanjanje sabah namaza u džematu Maline, poslije toga bi sjeo u svoja kola, otišao kod svog uvaženog muhafiza, Hafiza Fadil Efendiju Bektaša, koji me više od 2 mjeseca svesrdno primao u svoju kuću, pred njim bi položio 2 džuza Kur'ana, onda bi se poslije vraćao u kući i pripremao se za sutrašnji dan. Što se tiče odricanja tokom učenja Kur'ana, tu nemamo nikakvih izlazaka, nema šetnji, nema druženja sa prijateljima, nema interneta, nema televizora, dnevno sam učio i po 14 sati Kur'an. Samo bi odlazio u džamiju, klanjao i vraćao se ponove za Kur'an. Tako da bi se nekada desilo i hranu koju bi mi Hanuma stavljala, da bi se ona ohladila, ja je ne bi jeo, jer bi toliko bio sit učenjem Kur'ana da nisam imao potrebe ni da jedem. To mogu potvrditi oni koji zaista uče Kur'an na pamet i koji žele da postanu hafizi. Hafiz Fadl Efendijevo, kad govorimo o učenju časnog Kur'ana Kerima na pamet, koje su to metode koje su najzastupljenije i koje su se pokazale najuspješnijim kad je u pitanju učenje Kur'ana na pamet? Kod nas u Bosni je poznata metoda učenja po krugovima, a to je, s obzirom da Allah Želešanuhu objavuje Kur'an i Kur'an ima 114 sureta, u štampama koje su kod nas zastupljene, uglavnom je 600 stranica, 600, 2, 3 stranice, računa se 600 stranica. Svaki džuz ima po 20 stranica, 30 džuzeva je. I mi u Bosni učimo po metodu krugovima i ja sam po tom metodu naučio Kur'an na pamet. I ta metoda je za muhafiza i za učenika medrese dobra zbog toga, zbog samog ponavljanja. Učenik nauči od svakog džuza zadnju stranicu. Ako uzmemo prvi džuz, učimo prva stranica koja se uči na pamet, to je 21. stranica. Jer 22. stranica počinje drugi džuz, uči veqalu kunu, pa onda uči sljedeću stranicu felemma fesla iz drugog džuza, pa onda iz trećeg džuza kul amenna billahi i tako dalje. I kad pređe jedan krug, to je 30 stranica. Znači od svakog džuza on je naučio po jednu strancu. I svaki dan je, uglavnom gledamo datum, prvi džuz, drugi džuz. Ako promaši datum, onda on već kasnije sebe tjera, znači tim datumom u mjesecu, da natjera se kako bi stigao za određeni period kojeg smo stavili kao cilj da uspijemo na tom polju. E, sljedeći mjesec kad krene učiti, onda uči predzadnju strancu, znači vejz jerfeo Ibrahimul kavaide minel bejti, uči strancu tu i ponavlja mi veqalu kunu. Tako da on
uči novu strancu i ponovi staru strancu. Za mjesec dana sve što je naučio na pamet i ponovi i ono novo ga ja preslušam. Tako da je taj metod izuzetno efikasan i koristan. Postoji drugi način, metod koji se koristi u arapskom svijetu i u drugim zemljama, a to je da se uči Kur'an po redu ili sa zada, od lakših sura, pa kad već im uči se do Safat i Safa, odnosno 23. gruza sa zada, onda se pređe na Bekaru i onda se s početka to spaja i određene dane se dogovori sa muhafizom da se ponavlja pređeno gradivo. Međutim, kod nas je ovaj efikasan metod, evo i ovaj drugi metod koji je Majd spomenuo, bio je efikasan. Znači, bilo koji metod koji se izabere, ako je insan iskren i uz Allahovu pomoć i uz dogovor sa muhafizom, postignu se rezultati. Znači, jedan i drugi je uspješan, samo zavisi od koji je metod izabrao učenik. U medresi ja preferiram po ovom sistemu krugova, međutim ima učenika koji kažu ja bih želio više ovaj metod, nije problem, dogovorimo se, idemo i tim metodom i uspješan je metod, imamo rezultata i na jednom i na drugom. Ovo što bih mogao kazati, da kada se uči po krugovima malo je nezgodno zbog određenih okolnosti, na primjer imamo u medresi takmičenja na nivou rijaseta, na nivou u Zagrebu imamo evropsko takmičenje i tako dalje, pa kada po krugovima učimo, malo je nezgodno učenicima po krugovima spremati ta pitanja, odnosno te stranice za takmičenja. Lakše je kada imaš kompletno 5 džuzeva, 15 džuzeva, 20 džuzeva u jednom komadu. Zbog toga da ovi koji su talentovani da žele da nastupaju na takmičenjima, za njih je bolje da uče, znači, po džuzevima i lakše je to apsorbovati, ponoviti i pripremiti za takmičenja. Mada i ovom metodom pokazali su se rezultati i uspjeli smo izdejstvovati, odnosno dobiti na ovim takmičenjima da se i po krugovima postavljaju pitanja i tako da učenici mogu i ovom metodom, znači, komotno da nastupaju na tim takmičenjima i alhamdulillah do sad imamo zapaženih rezultata. Rad muhafiza je rad na putu općeg dobra. Fi sabilillah. Rad muhafiza je rad kojeg jedino Allah uzvišeni adekvatno može nagraditi. Da vam kažem koliko se čovjek istroši na tom putu i svaki posao kojeg čovjek radi, istroši se čovjek na njemu i iscijedi ga, zavisi od kakvih učenika ima preslušavanje i tako dalje. Ali što se tiče hifsa, s obzirom da je to Kur'an, možda će neko kazati, pa čovjek se napuni na njemu, baterije i tako dalje. Imate učenika koji su jednostavni i lahki, koje je milina slušati, uz koje se insan odmara i s kojima bi mogao raditi non stop. I divnili su ti učenici. Međutim, ima učenika koji su teški, nezgodni za slušanje. I onda insan sa njima treba sve te njihove tegobe da podnesi. A vidiš da je talenat. Žao ti je da propadne to vrijeme koje on odredio da uči Kur'an na pamet ili vrijeme koje ima pred sobom, a već se okrenuo da uči Kur'an na pamet. I onda insan na neki način te tegobe njegove podnese i kažem, rekao, adekvatno to jedino, dragi Allah, može nagraditi. Ovo ostalo, ove dnjaličke nagrade koje mi dobivamo, to simbolične nagrade, više onako usput da se nešto damo hafizu. Ja molim Allaha Dželešanuhu da to bude iskreno radi Allaha, da bude prava nagrada od Allaha Dželešanuhu. I jedan moment, možda niste postavili pitanje ovdje bitanje, Allah me je počastio da sam bio na više tih kongresa i samita o Kur'anu i foruma i u Bosni i u Europi i u arapskom svijetu. S obzirom da živimo u vremenima, kakva su takva, su to su najbolja vremena u kojima mi živimo, mnogi će optužiti vrijeme, ovako vrijeme je teško. Međutim, ulema skreće pažnju u ovim velikim izazovima otvaranja dunjaluka. Mi vidimo ogromni sunovrat moralni na svakom ćošku i u svim državama kad je u pitanju omladina. Nada jedna koja podržava i privlači Allahovu milost, a odagnava njegovu srdžbu, je učenje Kur'ana od omladine. I ulema insistira na tim kongresima, podučavajte Kur'an svoju omladinu. Zašto? Zato što Allah Dželešanuhu kaže inna nahnu nezzelna zikra wa inna lehu lehafizun. Mi smo objavili Kur'an i mi ćemo ga čuvati. Čovjek koji nauči Kur'an na pamet, Allah čuva njega. On čuva Kur'an, Allah čuva njega. Preko njega čuva njegovu porodicu, njegovu mjesto u kojem živi, zemlju u kojoj živi. To je obostrano čuvanje i Allahova milost se preko njih, njihovim opetovanjem i čuvanjem Kur'ana odnosi na prostor u kojem su. Zbog toga danas, hvala Allahu, vidimo da u islamskom svijetu ogromna je, veliki je odziv učenja Kur'ana na pamet. Milioni, desetine miliona ljudi uče Kur'an na pamet. U jednom Pakistanu po nekim procjenama ima oko 20 miliona hafiza.
20 miliona hafiza, to je ogroman broj. Ne znam je li preuveličan ili nije, ali znam da su ti hafizi koji su dolazili sa nama bili na fakultetu Kur'ana izuzetno jaki hafizi i čvrsti hafizi. Kažu da imaju posebne privilegije od države vezane za učenje Kur'ana na pamet. Svaki učenik ili student koji želi da nauči Kur'an na pamet omogućava mu se ili na poslu ili na fakultetu da zaledi godinu ili studij ili školstvo, da se odredi da nauči Kur'an na pamet i da poslije nastavi. Znači ipak imaju susretljivost ka tom i poštuju to, što je jedna ovako lijepa stvar koja bi se mogla i kod nas sugerisati i preporučiti na našim fakultetima. Ako se odluči za to, dajte mogućnosti, jer njegov hifz odnosi se i na nas i na čuvanje Allaha dželešanuhu našeg naroda i na našim prostorima. Ne treba nama spominjati i podlažiti u kakvim smo mi okolnostima i gdje živimo i šta smo se predeverali. Ako želimo da imamo Allahovu milost i pomoć i čuvanje od Allaha dželešanuhu, pogurajmo što više ljudi da uče Kur'an na pamet, pogotovo tih mlađih koji u tim godinama još nisu opterećeni ni porodicom, ni poslom, ni drugim izazovima dok je mlad, da se iskoristi taj potencijal, da nauči Kur'an na pamet i uz Allahovu pomoć on će višestrano koristiti ovim prostorima i svima nama ovdje. Hafiz Majed efendija, sa pozicije aktivnog imama i muallema, što vama znači hifz? Što znači naučeni kur'anski tekst na pamet? Prvo, želio bih prije nego što odgovorim na to pitanje da kažem da sam ja kao imam radio u džematu Čobe, Međlis islamske zajednice Maglaj, zatim u džematu Maline, Međlis islamske zajednice Travnik, a sada trenutno radim kao aktivni imam u džematu Sog Bunar, koji je dobro organiziran na čelu sa Hadži Esadom Alijevićem, a u njegovom radu mu pomažu džematski odbor i džematli ovog džemata. Ovaj džemat je jedan od džemata Međlisa islamske zajednice Sarajevo. Međlisa koji je veoma organiziran, perspektivan, ima razne manifestacije koje se održavaju. Za to su najviše zaslužni vjersko-prosvjetna služba na čelu sa doktorom Ferid Efendijom Dautovićem, zamjenikom Malik Efendijom Šljivom, kao pomoćnikom Suljom Efendijom Čerimovićem i predsjednikom Hadži Jusufom Zahiragićem i sekretarom Hadži Esadom Karametom. Hifz znači za jednog aktivnog imama mnogo, jer je on u mihrabu i ima veliki izbor šta učiti prilikom klanjanja namaza. Mogu kazati da ja trenutno na sabahu jaci učim po jednu stranicu po redu i nakon određenog vremena proučit ćemo cijeli Kur'an na ova dva namaza. Tako da je veoma lijep osjećaj prilikom klanjanja kada svaki dan proučimo novu stranicu na namazu. Što se tiče muallimskog rada, tu možemo biti primjer onoj djeci koji kažu da se ne može naučiti jedna sura na pamet. Onda im možemo predstaviti i kazati, ako je neko mogao da nauči cijeli Kur'an, onda i vi možete da naučite jednu suru. Hafiz Fadl efendija, što znači nošenje časnog naziva Hafiza Kur'ana? Koji su to sve fadilete, blagodate? Muhammed a.s. u hadisu sugeriše da su hafizi plemići njegovog umeta. U našim krajevima i u islamskom svijetu hafizi su posebno poštovani, cijenjeni. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem također je kazao: "Hayrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Hamalatul Qur'ani u'rifu ahli al-jannah. Najbolji među vama su oni koji nauče Kur'an na pamet i druge podučavaju Kur'anu. I druge podučavaju da uče Kur'an. Hafizi Kur'ana su prvaci među stanovnicima dženneta. Resul sallallahu alejhi ve sellem kada govori o džennetu kaže da za svaki ajet kojeg nauči hafiz ima deređu u džennetu. Zbog toga ulema kaže da džennet ima deređa koliko ima Kur'an ajeta, 6236 ajeta, 6236, 6236 ajeta Kur'an ima, 6236 deređa džennet ima. Za svaki ajet kojeg naučiš na pamet imaš deređu. Učenje Kur'ana znači približavanje Allahu dželešanuhu, učestvovanje u čuvanju Allahove objave, mudžize Allahove na zemlji i samo učenje Kur'ana na pamet je podrška od Allaha dželešanuhu, to je posebna privilegija i počast i čovjek stalno učeći Kur'an otkriva nešto novo. Ono što se na prvi pogled sakrilo, pa kad učiš ili nisi shvatio, razumio ga, učenjem Kur'ana otkrivaš ovaj detalj, onaj detalj i nastojiš da što više ga učiš, da ga učvrstiš u svom srcu, da primjeriš te propise u svome životu, da sebe popravljaš, da budeš bliže Allahu dželešanuhu. I taj ponos, interesantno je ovako kazati da hafizi jedni drugima nisu zavidni. U svim sinfovima, vrstama ljudi, podjelama tim, doktori, ljekari, trgovci, ne znam kako da kažem, ljudi su zavidni jedni drugima. A hafizi Kur'ana naprotiv jedni druge pomažu. Mi radimo da nas bude što više.
žrtvujemo se na tom putu. Molimo Allaha Dželešanuhu da olakša tim koji su zainteresovani, izlazimo im u susret od svog vremena, od svoje porodice, otkidamo, odvajamo, družimo se s tom djecom, s tim učenicima svojim, pomažemo im da budu hafizi. I to je za mene viđenje šta je hafiz Kur'ana. To je onaj koji nastoji, to je to svjetlo nur koje mu Allah dao da prenese na što veći broj ljudi, da nas bude što više sutra u džennetu. Jer oni koji nauče Kur'an na pamet uz Allahu pomoć, oni će biti sutra na tom putu i inšallah u najuzvišenijim deređama dženetskim. Hafiz Majed Efendija, što za vas znači nošenje časnog naziva hafiza Kur'ana? Mogu da kažem da je velika čast biti hafiz, posebno što si odabran kod uzvišenog Allaha Đelešanuhu. A ovdje, na Dunjaluku, pogotovo u Sarajevu, je velika počast također biti hafiz. Džematlije iskazuju veliko poštovanje prema tebi. A s druge strane, imamo i veliku odgovornost pred Allahom Đelešanuhu da istinski budemo hafizi do svoje smrti i da Kur'an ne zaboravljamo. Posebno je lijep osjećaj kod učenja hafizskih mukabela tokom mjeseca Ramazana. Ja sam hafizsku mukabelu učio u Travniku, a također sada nastavio u Sarajevu. Učim je u Carevoj džami zajedno sa ostalih 9 hafiza koju predvodi naš hafiz Išerić. Hafiz Fadl Efendija, naš narod kaže, naučiti na pamet je jedan uspjeh, ali očuvati naučeno je uspjeh i po. Hifz je čuvanje Kur'ana, nije učenje Kur'ana na pamet. Hifz je čuvanje stalno, da devamimo, opetujemo, ponavljamo Kur'an. Hifz je stalno čuvanje Kur'ana i ponavljanje. I za svaki proučeni harf imamo najmanje 10 sevapa, do 700 sevapa. Allah daje kome hoće i više. Nadovezao bi se na ono prethodno pitanje da kažem ovako jedan interesantan fenomen, malo da protumačimo iz sure Fatira, ajete, kaže Allah Dželešanuhu, innel ladzina yatluna kitab Allah, počinje riječima oni koji uče Allahovu knjigu. Pa onda spominje ve aqamu salata ve anfaqu mimma razaqnahum i kaže za njih thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina, i mi smo svoju knjigu dali onim robovima našim koje smo probrali od svojih robova. Pa ih ima tri vrste. Faminhum zalimun li nafsi, faminhum muqtasid, faminhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Ima ih koji su nepravedni prema sebi. Ima ih čija su se dobra i loša djela poravnala. Ima ih koji su svojim dobrim djelima pretekli druge. To su oni koji nose Kur'an danas. Po mnogima to su svi muslimani. Što je, znači, po kuranskom tekstu i tumačenju sasvim onaj jasno i shvatljivo. Možda se odnosi samo na hafize Kur'ana, možda se odnosi i na muslimane, sve općenito. Znači, to su tri vrste ljudi. Čovjek nije slučajno ni musliman, nije slučajno ni hafiz. Allah nam je dao da budemo muslimani, pa nam je dao da budemo hafizi. I onda Allah Dželešanuhu govori kakvi su to ljudi. Ima ih koji su nepravedni prema sebi. Zalimi, sami su sebi nepravdu učinili. Ima ih čija su se dobra djela poravnala, ima ih koji su pretekli druge u svojim dobrim djelima. I na kraju kaže, interesantno, kad ih Allah Dželešanuhu vede u džennet, kaže, reći, elhamdulillahi allazi ezhebe anel hazen. Kad dođu u džennet, onda će se zahvaliti Allahu, hvala Allahu koji je od nas odagnao svaku brigu i tugu. To će kazati svi oni koji uđu u džennet. A muslimani će jedino ući u džennet. To je privilegija posebna. A mi smo hafizi, molimo Allaha da budemo među njima i da budemo dostojni nosioci toga. To je ovako jedna opaska, otkud hafizi i šta znači hafizi. To je Allahova odredba i Allah je probrao sve nas, da budemo muslimani i da budemo hafizi. To je počast koju je Allah dao. Molimo Allaha da budemo dostojni te počasti, te privilegije i blagodati. Hafiz Majed Efendija, kuranski tekst, ukoliko se ne ponavlja, on se brzo zaboravlja. Na koji način vi čuvate naučeno? Ja bih želio samo da kažem prije odgovora na ovo pitanje, jeste da je hafizska diploma jedina živa diploma koja se stalno obnavlja i održava i stalno se vraćamo njoj. Ostale diplome, kada ih dobijemo, su vrijedne, ali nisu žive kao diploma Hifsa. Mi moramo stalno ponavljati Kur'an kako ga ne bi zaboravili, održavati ono što smo naučili. Ja ću samo predstaviti svoj primjer kako ja kroz svoj život održavam Kur'an i kako kroz svoj život želim da do kraja svoje smrti budem hafiz i da kod Allaha Dželešanuhu dobijem nagradu. Ja ustajem prije sabaha na pola sata, proučim nekoliko stranica i kad se vratim sa sabaha, kompletiram džuz. Nikad iz kuće ne izlazim
a da nisam proučio džuz Kur'ana. Moj dnevni vrd se kreće od 2 džuza do 5 džuzova, ali nikad nije ispod 2 džuza. U ponavljanju se mora biti odgovorno i ne smije se ostavljati za kasnije i kazati ja ću to sutra ponavljati, nego svakodnevno učiti i ponavljati Kur'an. Na kraju bih rekao, učimo Kur'an, jer nam on donosi bereket, radost, sreću na dunjaluku, a na ahiretu ćemo biti nagrađeni više nego što budemo mislili. Hafiz Fadl Efendija, kad nije rano, odnosno kad nije kasno početi učiti Hifz? Kad nije rano, kad nije kasno. Rano, evo jedan fenomen, ja ću ispričati, možda ću malo oduljiti s našim slušalcima, kazat ću ovako neke fenomene. Mi susrećemo na ovim portalima našim preko interneta i vidimo da u određenim arapskim zemljama dešavaju se slučajevi, odnosno Allah dadne fenomen taj da je to mudžiza potvrđena kuranska, da djeca od 3 godine, 4 godine nauče Kur'an na pamet. Ne znam, u Bosni ovdje kod nas koji je, da li je 90 godina, čini mi se, najmlađi hafiz da je bio. Interesantan jedan fenomen kojeg sam tamo susreo na jednom od kongresa Kur'ana, desio se, došao je čovjek, Muhammed Butha, tako se zove, iz Tadžikistana. On je 60. godište i ovako ispričao svoj fenomen i zato što ima ibreta o njemu, ja ću ga ispričati ovdje. On se rodio u vrijeme Sovjetskog saveza, znači kad je Tadžikistan bio jedna od država Sovjetskog saveza. I kažu, po socijalizmu je bilo zabranjeno da kažeš i da si musliman, da javno klanjaš, a kamo da učiš Kur'an ili arapski jezik. Moj babo, kad sam se rodio nekih stotinja kilometara, kad sam imao, kaže, 15 godina kad sam namirio, odveo me nekih stotinja kilometara kod jednog hafiza i ostavio me kod njega. Taj čovjek me sve radio u jednoj fabrici, kaže, ali sve me, kaže, u podrum svoje kući, koji je posebno iskopao u jednu prostoriju u podrumu svoje kuće, faktički da ni komšije njegove nisu znali, kaže, za mene. Tu sam proveo 2 godine. 2 godine u podrumu ni sunca, ni mjeseca nisam vidio. Imao sam, kaže, posudu za abdest i za vršenje nužde i drugu posudu. I on bi na večer u kasne noćne sahate silazio, podučio me arapskim slovima, naučio sam tu Kur'an na pamet i naučio sam arapski jezik. 2 godine sam proveo u tom podrumu iz želje da naučim Kur'an na pamet. 17 godina sam napunio, bio sam hafiz. Odatle sam se vratio svojoj kući kao hafiz. U svojom podrumu sam iskopao takvu prostoriju. I onda su mi ljudi tajno slali svoju djecu i tako sam radio i podučavao druge hifzu. Moja žena je hafiz, imam 8 djece, kaže. Svi su hafizi. Osnovao sam nakon raspada Sovjetskog saveza, blizu Dušanbeja, tog glavnog grada Tadžikistana, školu za hifz. I tamo, kaže, primam djecu sa 4-4,5 godine. Kad kažemo koja je dovoljno je meni, kaže, da dijete ima, da kažem tako, zubalo, da ima zube razvijene, da mu ne zapinju harfovi kad ih izgovara, da čisto govori riječi. I da ga ja mogu podučiti da čisto izgovara harfove. Za godinu i pol dijete nauči Kur'an na pamet. Jer tada je najmanje opterećeno drugim stvarima. I u takvoj jednoj školi gdje ima 70 do 90 djece za godinu i pol dana nauči Kur'an na pamet. I on je na tim kongresima dovodio tako tu djecu malehnu i pokazivao te primjere. Pokazao nam jedan primjer interesantan koji je bio i povod njegovog dolaska na ovaj kongres. Naime, 95. i 6. godine u poslanikovoj džamiji klanjao je teraviju Muhammed Ejub, jedan od mojih profesora koji je predavao tefsir, koji je porijeklom iz Nepala, imao je lijep glas i imaju snimci njegovog cijelog Kur'ana koji je snimio i na sa teravije i u studiju u štampariji kralja Fahada u Medini. I slušavši kako lijep uči Kur'an na teraviji, došao mi je čovjek koji je došao na umru i prišao mu kao imamom poslanikovoj džamije, assalamu alaikum, ja sam čovjek iz Tadžikistana, došao sam prvi put ovdje, oduševio sam se vašim učenjem Kur'ana. Čuo sam da se zovete Muhammed Ejub. Žena mi je ostala kod kuće trudna. Ako bude muško dijete, daću mu ime Muhammed Ejub. I daću sve od sebe da bude hafiz Kur'ana. Interesantno, Allah dragi je dao da je se dijete rodilo muško. I daje mu ime Muhammed Ejub. I dovodi ga u školu kod ovoga Muhammeda Budve. I dijete je za godinu i pol naučilo Kur'an na pamet. I dolazi dijete tamo 5,5-6 godina hafiz Kur'ana. Interesantan je to fenomen. Znači, Allah dragi je dao da tom dijetu koji ima 5,5 godina se omogućilo da je ljudski mozak toliko sposoban i moćan da nauči Kur'an na pamet. Znači, sa 5,5 godine naučio Kur'an na pamet. To je jedna od nižih granica koje sam susreo i osvjedočio se da su to tako čvrsti, jaki hafizi, onako lijepo, lako, fino, tečno uči Kur'an, da se insan odmara i ibreti. I zahvaljujem Allahu dželešanuhu koji je omogućio takvu jednu privilegiju i blagodat. Što se tiče gornje granice, ja sam imao primjer, evo sad najstariji hafiz možda kod nas u Bosni i Hercegovini je moj učenik Zehrid Efendija Rešić, koji u 51. godini položio hifsa ovdje pred komisijom Rijasta.
znači ustrajnošću i ponavljanjem. On je naučio mnoge stvari u medresi, poslije koje imao, ali uz te savjete i stalna poticanja moja, hajde nauči kad je mogla kći, hajde i tako dalje, Allah je dao da je on to uspio kompletirati i malo pomalo završio je to i uspio je položiti pred komisijom. Tako da je jedan od najstarijih hafiza koji je izišao na komisiju, koliko ja znam ovdje kod nas u Bosni i Hercegovini. U arapskom svijetu mislim da ima još starijih hafiza. Žene u određenom stadiju životnom, kada se posvijeti tim halkama, malo pomalo nauči Kur'an na pamet i položi čak i u starijim godinama, znači Kur'an na pamet. Jer Allah dželešanuhu je kazao i to potvrđuje, to je samo potvrda Allahovih riječi i sure Al-Kamer. Mi smo olakšali učenje Kur'ana na pamet, pa ima li ko da se odlučuje da ga nauči na pamet pa da mu Allah pomogne, kako kaže imam Al-Kurtubi, fehel min muddekir, ima li ko da se odazove da ga uči na pamet pa da mu Allah pomogne. I time samo uviđamo potvrdu i implementaciju Allahove dželešanuhu milosti i riječi koje je kazao u Kur'anu Kerimu. Hafiz Majd efendija, put hifza se kruniše, završava svečanom promocijom novog hafiza na hafizskoj dobi. Je li moguće slušalcima radija Bir prenijeti makar djelić te impresije sa vaše hafizske dobe? Teško je opisati, to se samo može doživjeti. Velike su emocije i radost insana kada završava posljednji džuz pred komisijom. Tokom posljednjeg džuza Kur'ana, dok sam učio pred komisijom, moje oči su bile nakvašene suzama zbog velike radosti i emocija koje su se u meni javljale. Hif sam položio od 2. februara do 16. februara 2011. godine. Za manje od godinu dana naučio sam Kur'an i poslije toga položio pred komisijom Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Dova je organizovana 27.3.2011. godine u džematu Maline Medžlis Islamske zajednice Travnik, gdje je prisustvovalo 13 hafiza. Medžlis Islamske zajednice Travnik u dogovoru sa džematom Maline organizirao je hafizsku dovu koja će ostati zapamćena, jer na tom kraju, takozvanom Biljanskoj regiji, nije se upamtilo da je u nekom džematu proučena hafizska dova. Danas, kao hafiz, prisustujem mnogim hafizskim dovama, što u meni budi sjećanje na moju hafizsku dovu i uvijek sam sretan kada čujem da je neko završio hifz i da je postao hafizul Kur'an. Hafiz Fadl efendija, vrijeme predviđeno za naš razgovor se polako privodi kraju. Na temelju svega što smo razgovarali, koja bi to mogla biti završna poruka slušalcima Radija Bir? Pa ja bih poručio svakom onom koji je slušao ovu emisiju i drugima da se ne razočara kad čuje hafizi imaju ovakve privilegije. Oni su posebno određeno da Allah dželešanuhu imaju posebnu misiju. Šta je sa onim ostalim? Gdje su oni u svemu tome? Treba prije svega da mi muslimani shvatimo i razumijemo jednu stvar, a to je mi smo muslimani, Allah uzvišeni nas je učinio ummetom Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, ummetom Kur'ana. Ja sam hafiz cijelog Kur'ana, ali svaki musliman je hafiz određene sure. Naučio je Fatihu na pamet, on je hafiz te sure. Naučio je uzvrabi nas na pamet, on je hafiz te sure. I koliko god sure ta smo naučili, mi smo hafizi tih sura. I mi ćemo za njih, koliko ih budemo učili, ponavljali, imati za to nagradu kod Allaha dželešanuhu. Jedan hadis u kome Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ellezi lejse fi džaufihi şey'un min al-Kur'ani kel bejtil haribi." Čovjek koji nema ništa u svojoj duši, u svojoj memoriji od Kur'ana je poput srušene građevine, srušenog zdanja, srušene kuće. Srušenu građevinu, srušenu kuću nastanjuju džini, šejtani. A onaj koji ima Kur'ana u sebi, koji ga ponavlja, Kur'an mu osvjetljava srce, dušu. I tu džini, šejtani nemaju mjesto, oni bježi. Meleki ti, znači, su tvoji prijatelji, oni te nadahnjuju, oni ti osvjetljavaju put za Allahovu pomoć i ti si na pravom putu. Ukoliko zapostaviš Kur'an, onda ti je mrak. Kada kreneš, zalutaćeš, posrnućeš. Zato preporučujem i poručujem da što više učimo Kur'ana i ponavljamo ono što znamo i da nastojimo da naučimo još više. Pa bar ajet jedan, da ne kažem sedmično. Ja kažem ovako i našim učenicima poruku jednu. Jedna stranica sedmično za 12 godina hafiz. Sedmično jedna stranica za 12 godina hafiz.
pa ne mogu da budem hafiz, pa mogu da naučim par onih par kratkih sureta i da ih ponavljam i molim Allaha Dželšanuhu da budem ponosan, da budem hafiz tih sureta, da mi one budu šefaatči, a na sudnjem danu da mi Allah olakša i pomogne da lakše prebrodim taj hisab koji preda mnom stoji. To je moja poruka, znači učimo Kur'an i da bude iskreno radi Allaha i da ono što smo naučili ponavljamo i da nastojimo da još proširimo taj svoj hifz. Poštovani hafizi, hvala za gostovanje u jutarnjem programu Radija Bir, a vama, dragi slušaoci, hvala za izdvojeno vrijeme i pažnju. I dalje ostanite uz program Radija Bir. Želimo vam dobar prijem i ugodno praćenje programa Radija Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Hvala i vama na pozivu. Hvala. Assalamu alaikum.